Dobar dan, poštovani gledalci. Pratite Hroniku Pirotskog okruga na dlanu za sredu, 26. septembar. O mnogim aktuelnim temama govorimo u današnjoj emisiji, između ostalog o remontu postrojenja hidroelektrane Pirot. U pitanju je redovni godišnji remont. Naša ekipa bila je u Pirotskoj elektrani. Također govorimo o temama iz oblasti kulture. Pirotsko pozorište sa predstavom Plavi zec slavi rođendan učestvovaće na ovogodišnjem festivalu profesionalnih pozorišta Srbije Mali Joakim, koji će se održati u Užicu. Na početku hronike informacija koja će svakako biti značajna svim građanima, ali posebno onima koji putuju od Pirota ka Babušnice i iz Babušnice do Pirota. Saobraćaj se do 2. oktobra na deonici ovog puta svakodnevno obustavlja u 2 termina, od 9 do 12 i od 13 do 16 sati, obaveštavaju iz preduzeća Trace Srbija AD, dakle zbog radova na deonici puta od Sadikovog bunara do sela Donji Striževac. Radi se na kolovoznoj konstrukciji ovog državnog puta i zbog toga se obustavlja saobraćaj 2 puta dnevno, dakle čuli ste u kojim terminima. Što se tiče događaja u Pirotu, u galeriji Čedomir Krstić, u toku je promocija 11. po redu knjige Bore Kostića. Ovog puta knjigu je pisao o Desimiru Petroviću, jednom od najuspešnijih predsednika opštine Pirot. Detaljnije o tome u sutrašnjem informativnom programu, a ovo su vesti dana. Ekipa naše televizije u dovodnom tunelu hidroelektrane Pirot. Novi konkurs za projekte u okviru programa Mladi su zakon. Član Pirotskog plivačkog kluba osoba sa invaliditetom Marko Krstić osvojio 4. mesto na međunarodnom takmičenju u plivanju. Krenite bezbrižni na putovanje sa prijateljima. Iskoristite specijalnu ponudu do 20% popusta na putno osiguranje i mnogo drugih pogodnosti. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Pirot je grad otvorenog srca i toplih ljudi koji uvek žele da pomognu. Ovoga puta učešćujemo u šetnji dobrote, prikupljamo sredstva u humanitarne svrhe. Dođite sa svojom porodicom na Kej da šetamo zajedno. Dođite da se družimo, da počnemo da vežbamo. I veliki i mali. Proverimo svoje zdravlje. Prikupimo 1.000.000 dinara. Budi i ti jedan od nas. Za svaki pređeni kilometar u porodičnoj šetnji, Tiger Tires donira sredstva u humanitarne svrhe. Sednica Gradskog veća Pirota biće održana sutra i počinje u 10 sati. Većnici će između ostalog razmatrati izveštaj o radu predškolske ustanove Čikajova Zmaj za 2017-2018. Godinu, plan generalne regulacije Pirot Sever, kao i odluku o davanju saglasnosti za otkup akcija Slobodne zone Pirot. Na dnevnom redu je i razmatranje odluke o izmeni osnivačkog akta Gradske toplane i izmena statuta Doma zdravlja Pirot. Konačnu reč o ovim temama daće odbornici na sednici Skupštine grada koja je zakazana za petak. Direktan prenos sednice Skupštine je na našem programu u petak od 10 sati. A u hidroelektrani Pirot u toku je redovni godišnji remont postrojenja. Između ostalog radi se i inspekcija dovodnog tunela. U prilogu koji sledi vidjet ćete i ekskluzivne snimke iz srca Stare planine. Ovi ekskluzivni kadrovi koje gledate kao da su snimljeni za potrebe kultne serije otpisanih epizoda kanalizacije. Šalu na stranu, zabeležili smo ih pre nekoliko dana u okviru remonta postrojenja u hidroelektrani Pirot tokom kontrole dovodnog tunela. Hidroelektrana Pirot je kompleksan sistem gde svaka celina ima važnu ulogu. Brana, akumulacija, dovodni tunel, cevovod, mašinsko postrojenje. Prošlog utorka ekipe hidroelektrane Pirot, pojačane stručnjacima Instituta Nikola Tesla iz Beograda, započele su inspekciju tunela. Ovo je objekat koji se zove pristupna štolna, inače je revizioni otvor za dovodni tunel. Dovodni tunel je inače prečnika 4 do 4,5 metara i dužine 9093 metra. Nakon dovodnog tunela
građevinski gledano, sledi tunelski deo cevovoda i nakon vodostanske zatvaračnice, koju ovde takođe možemo da vidimo, dolazi cevovod u dužini od oko 1200 metara, koji dovodi vodu u količini od 45 metara kubnih vode u sekundi do agregata hidroelektrane Pirot. Ova inspekcija dovodnog tunela je praktično priprema za remont naredne godine, koji će biti mnogo obimniji. Onu opremu koju budemo sada ugradili tokom ovog remonta za nadzor nad tunelom i za praćenje stanja tunela moći da tokom naredne godine proverimo i da izvršimo injektiranje, kartiranje i sve ono što je potrebno da bi se obloga tunela dovela, što se kaže, u projektovano stanje. Ipak je ovo objekat koji će naredne godine biti star skoro 30 godina i ovako veliki zahvati su neophodni. Sve se to radi zbog stabilnosti objekata i naravno prevashodno zbog smanjenja gubitaka, jer voda zbog hidrauličkih gubitaka dok dođe do turbina elektrane napravi neki svoj gubitak koji naravno ulazi u celokupnu priču oko proizvodnje energije, te je zbog toga neophodno smanjiti sve te gubitke na dovodu vode na što manju meru. Ovogodišnji redovni remont postrojenja u hidroelektrani Pirot traje do 11. oktobra. U narednim minutima govorimo o poljoprivredi iz ugla stručnjaka, odnosno tačnije dakle o seoskom turizmu. Savetodavci Poljoprivredne stručne savetodavne službe Pirot učestvovali su na edukativnom seminaru o seoskom turizmu koji je održan na planini Goliji. Obuci i usavršavanju poljoprivrednih savetodavaca, ali i poljoprivrednih proizvođača, prisustvovali su savetodavci 23 poljoprivredne stručne službe iz Srbije. Rudno, odnosno Rudinska visoravan, se nalazi na obroncima planine Radočela i Golije na nadmorskoj visini od 1100 metara. Cela ova zaravan ukrašena je jelovim, smrčevim i bukovim šumama. Seoski turizam u ovom predelu Srbije je razvijen. Tako su savetodavci Stručne poljoprivredne službe iz Pirota učestvovali na seminaru o seoskom turizmu i prošli praktični i teorijski deo edukacije. Mi smo kao savetodavna služba uključeni u edukacije o unapređenju i razvoju seoskog turizma, promociji svojih krajeva, govorim za sve savetodavce na području cijele Republike Srbije. Iz naše službe teorijski deo obuke u trajanju od 2 dana prošli su savetodavci Mimica Kosti-Đorđević, Olivera Gavrilović i Goran Svetozarević. Zadnji, treći dan je bio zamišljen da predstavnici svih službi Srbije budu na jednom mestu, da se poseti neka od lokacija na terenu, da se na licu mesta vidi kako to funkcioniše. I mi smo imali priliku da juče posetimo selo Rudno na Goliji, na nekih 1100 metara nadmorske visine. Tamo smo imali prilike da vidimo tri objekta, kategorisana objekta koja su već u funkciji, znači objekte koji primaju goste, da vidimo kako je to uređeno kompletno uređenje od dvorišta do svih onih smeštenih prostorija. Savetodavci iz Pirota predstavili su i tradicionalne pirotske specijalitete. U takmičenju na kome su 23 stručne službe predstavile gastronomske specijalitete iz svog kraja, pirotski savetodavci osvojili su prvo mesto u pripremi najboljeg jela. Pored toga što su naše koleginice u službi Dobre domaćice, mi smo taj deo posla poverili ženama iz udruženja Temštanke. One su nam pripremale najveći deo te postavke. I kod službi je ocenjivala se postavka stola kompletna i ocenjivalo se najoriginalnije jelo. I u jednoj i u drugoj kategoriji mi smo ušli u tri najbolje službe, u tri najbolje ekipe. U delu kompletna postavka stola zauzeli smo 3. mesto, prva je bila služba iz Kosovske Mitrovice, druga služba iz Šapca. A kada je u pitanju originalno jelo, tu smo bili prvi za sarmicu, posnu sarmicu u lipovom listu. To stvarno niko ne ima i to je specijalitet jedan gdje su, da kažem ovako, svi koji su čuli za to sa oduševljenjem prihvatili da probaju to i stvarno se ovako pohvalno izrazili. Savetodavci Poljoprivredne stručne službe iz Pirota učestvovaće i na godišnjem seminaru u trajanju od 3 dana na Zlatiboru ili Kopaoniku, gde će biti sumirani ovogodišnji rezultati, a učestvuju sve poljoprivredne službe Srbije. Govorit ćemo još o turizmu tokom emisije, a sada se slikom selimo u Niš. Prvi put u poslednjih 10 godina redovni polugodišnji sastanak borda direktora Leoni Grupe održan je van granica Nemačke, i to u Nišu. Na taj način rukovodstvo ove kompanije šalje poruku da je zadovoljno radom Leonije u Srbiji i da će nastaviti da ulaže u rast i razvoj kompanije na ovim prostorima.
Leoni u Nišu otvoren je prošle godine, a već radi skoro punim kapacitetom. Oko 1400 radnika upošljeno je za godinu dana, a već naredne ta će cifra dostići 2300 ljudi, kako je i planirano. Nova zapošljavanja su skoro svakodnevna. Miljana Mladenović ima 23 godine i pre dva meseca se priključila Leoni timu, tačnije 18. jula. Sviđa mi se ova pozicija na kojoj radim, ali bih želela da napredujem vremenom. U Leoniju je zastupljena rodna ravnopravnost, ili skoro da jeste, 49% žena i 51% muškaraca. Ono što je značajno jeste da je zamenik generalnog direktora Leonije za Srbiju dama, Aleksandra Pešić. Nije uobičajeno u Leoni svetu da se na tako visokoj poziciji nađe žena, kaže Aleksandra. Možda je razlog i taj što superiorno rukovodi poslovanjem u Srbiji, gde se rade najzahtevniji poslovi u celom Leoni sistemu. Svaki kabel koji je ovde napravljen jeste jedinstven i drugačiji od bilo kog drugog koji će biti napravljen. I osim ove specifičnosti, zapravo težina, kompleksnost posla leži u tome što govorimo o proizvodnji koja je just in time i just in sequence, a to znači da se isporuka proizvodnje zapravo radi bez zaliha, a isporuka mora biti urađena u pravo vreme. U Leoniju ne otkrivaju kolike su im plate, ali kažu da nisu iste kao i one u okruženju. To zavisi od mnogo faktora. Plate ovde u Srbiji isplaćujemo prema proseku, standardu proseka ovde u Srbiji. Nivo naših plata ovde u Srbiji ne poredimo sa platama u Ukrajini, u Rumuniji, u Nemačkoj ili u nekoj od drugih zemalja. Sastanak borda direktora Leoni Grupe, koji se održava na svakih 6 meseci, prvi put je u poslednjoj deceniji izmešten iz Nemačke. I to baš u Niš. To nije slučajno, kažu u Leoniju. Zato što smo jako zadovoljni našim poslovanjem u Srbiji i želimo da našem timu menadžera predstavimo Srbiju, ali i da našim lokalnim timovima ovde u Srbiji predstavimo naše menadžerske timove, jer smo zaista zadovoljni radom u tri fabrike koje imamo već ovde. Leoni je došao u Srbiju 2009. godine, počeli su od jedne fabrike i to u Prokuplju, sada imaju tri i grade četvrtu, u Kraljevu. Od početka rada investirali su 90 miliona evra u objekte i opremu, a u budžet Srbije se samo od poreza na zarade i carine na izvoz slilo oko 140 miliona evra. U Srbiji zapošljavaju 6.000 ljudi, a plan je da do naredne godine u Leoni Srbija radi 10.000 radnika. Već 9 godina Ministarstvo omladine i sporta realizuje program Mladi su zakon. Centar za razvoj građanskog društva Protekta iz Niša je resurs centar za Nišavski i Pirotski okrug, a partner na projektu je Udruženje građana Vizija iz Pirota. Novi ciklus projekta Mladi su zakon, koji finansira Ministarstvo omladine i sporta Republike Srbije, raspisan je 21. septembra. Udruženje Protekta iz Niša je resurs centar za sve zainteresovane iz Pirotskog i Nišavskog okruga. Partner Protekta na ovom projektu je Udruženje građana Vizija iz Pirota. Da vas pozdravim u ime Udruženja građana Vizija, koje zajedno sa Udruženjem Protekta iz Niša realizuje ove godine projekat Mladi su zakon. Samo da vam kažem da se projekat, odnosno program Mladi su zakon, realizuje ove godine 9. godinu za redom. I za one koji već znaju, za koji se već posjetim sa tim programom, da kažemo da nema nekih velikih izmjena odnosno na prošle godine. Ove godine fokus programa je na podršci omladinskim projektima koji imaju za cilj podsticanje volonterizma i aktivizma mladih. Mogu da učestvuju udruženja građana i neformalne grupe, pri čemu neformalne grupe moraju da imaju najmanje 5 članova, a da lider te neformalne grupe ima 18 godina. Ovogodišnje teme su iste kao i prošle godine i odnose se pre svega na učešće u uređenju prostora, međugeneracijsku saradnju, IKT saradnju, akcije zaštite životne sredine, promovisanje međugeneracijske saradnje, zdravi, bezbedni stilovi života, aktivizam, solidarnost, humanost. Projekti koji budu odobreni finansiraće se preko Protekte. Projekti biti finansirani u iznosu od minimalno 30.000 do maksimalno 100.000 dinara. Biće
finansirano najmanje 8 projekata sa teritorije Pirotskog i Nišavskog okruga i svi projekti bi trebalo da se završe negde do kraja januara 2019. godine. Što se dalje tiče same prijave, sve projektne ideje se trebaju poslati na mail mladi@protekta.org.rs ili putem pošte na adresu Protekte u Nišu. Rok za podnošenje prijava je 4. oktobar ove godine. Komisija potom razmatra projektne ideje. Oni koji prođu u drugi krug imaće i obuku za pisanje projekata i budžetiranje. Tek nakon drugog kruga znaće se kojih će 8 projekata biti odobreno na teritoriji Pirotskog i Nišavskog okruga. Ansambal Narodnog pozorišta Pirot učestvovaće idućeg meseca na Festivalu profesionalnih pozorišta Srbije Mali Joakim sa komadom Plavi zec slavi rođendan. Festival će biti održan od 15. do 22. oktobra u Užicu. I ove godine u konkurenciji Festivala profesionalnih pozorišta Srbije Mali Joakim biće predstava Pirotskog pozorišta. Komad Plavi zec slavi rođendan, rađen po tekstu Nataše Ilić u režiji Davida Alića, glumci Narodnog pozorišta Pirot igraće 19. oktobra u Užicu. Priznanje za naše pozorište, priznanje za naš dečiji repertoar koji mi već evo par godina stvarno se trudimo da bude na visokom, kvalitetnom i umetničkom nivou. Radujemo se, vidjet ćemo posle da li će biti nagrada ili ne, ali u svakom slučaju konkurencija je veoma jaka. Svake godine kako idemo na taj festival ili bilo koji drugi festival, Narodno pozorište Pirot mislim da je sve manje i manje opterećeno nagradama. Verujte mi, više smo opterećeni uopšte kako složiti repertoar i kako finansijski izgurati jednu kalendarsku godinu ili ti jednu sezonu, sve jedno. Selektor festivala, reditelj Boris Todorović, odabrao je 7 od 11 prijavljenih predstava koje će učestvovati na ovom prestižnom festivalu. Pored Pirotskog pozorišta predstavit će se profesionalni ansambli iz još 6 gradova. Učestvuje predstava iz Kragujevca, predstava iz Lutkarskog pozorišta Niš i dečije pozorište Kragujevac. Znači, mi smo već u ravni sa 2 dečija profilisana pozorišta. Mislim, moramo priznati da to nije mala stvar. Mi ovde nekako moramo da zadovoljimo ukuse starije publike, mlađe i sve, a dečije pozorište je dečije i ono je profilisano. Zatim učestvuje pozorište iz Puls Teatar iz Lazarevca sa predstavom Damojed, takođe autorke Nataše Ilić. Eto, to je na primjer jedan presedan. Nataša, koja je lektor i dramaturg Niškog pozorišta, je ove godine na festivalu u Užicu učestvuje sa 2 svoja teksta. Predstava Plavi zec slavi rođendan je na repertoaru Narodnog pozorišta Pirot pre festivala 10. i 11. oktobra. Poštovani gledalci, dobar dan. Vreme je za Goste Hronike. U narednim minutima čućete šta pruža specijalna bolnica za rehabilitaciju Gejzer Sijarinska banja. Sa mnom u studiju su primarius dr. Zoran Radenković, fizijatar vršilac dužnosti i direktora specijalne bolnice i Milan Radosavljević, diplomirani ekonomista, načelnik ugostiteljsko-turističkog sektora u specijalnoj bolnici. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Najpre da kažemo gde se nalazi banja i šta pruža. Sijarinska banja je banjsko-klimatsko mesto u blizini u opštini Medveđa, u podnožju planine Goljak, na 520 metara nadmorske visine. Ima umereno kontinentalnu klimu, poštednu klimu, 52 km udaljeno od Leskovca. I kakvi su vaši smeštajni kapaciteti i na šta mogu da računaju oni koji dođu kod vas na lečenje, ali i oni koji reše da dođu zbog odmora? Specijalna bolnica za rehabilitaciju Gejzer Sijarinska banja je referentna ustanova za rehabilitaciju posttraumatskih stanja, znači stanja posle preloma lečenih konzervativno ili operativno, osteosintezama, stanja posle ugradnje endoproteza, veštačkih kukova, kolena, zatim reumatskih bolesti, tu su degenerativne reumatske bolesti, zapaljenski reumatizam u fazi remisije, zatim vanzglobni reumatizam, onda stanja posle operacije diskus hernije, lezije perifernih neurona. To je u stvari ono što je, zašto je naša ustanova referentna.
Imate savremenu medicinsku opremu za različite terapije? Naravno, naravno. Pored prirodnih faktora imamo i savremenu terapiju, naravno, kao i u ostalim banjama. Da kažemo nešto i o smeštenim kapacitetima, koliko je ležajeva na raspolaganju onima koji dođu? Specijalna bolnica Gejzer Sjerinjske banje raspolaže sa 277 ležaja u dvokrevetnim, trokrevetnim i jednokrevetnim sobama. Od toga su 50 ležaja u mreži Fonda zdravstva, a ostalih 227 ležaja je u komercijalnom poslovanju. Čime raspolaže se banja i sam kompleks? Banja raspolaže, kao što smo rekli, kompletno bolesničkim, takozvanim bolesničkim danom. Upravo bi naglasio šta taj bolesnički dan sadrži. Da. Smeštaj u dvoj trokrevetnim sobama, ishranu, boravišnu taksu, osiguranje, neograničeni broj lekarskih pregleda, terapije koje lekar prepiše u ceni koju ću na kasnije naglasiti, ulazi ručna masaža i biserne kada, i pored toga sadrži i ulazi i kompleks bazena pod gejzerom. Kakve su nam cene? Cene u dvokrevetnoj i trokrevetnoj sobi imamo različite cene po sezonu, presezonu i glavnu sezonu. Po sezonu nam je sada od 1. novembra do 30. aprila sljedeće godine cena u dvokrevetnoj i trokrevetnoj sobi je 2500. Predsezona od 1. maja do 30. juna je 3000, od 1. jula do 30. augusta 3100. To je za gotovinsko plaćanje i za boravak duži od 17 dana dobijaju 10% popusta. Posebno mi naglasio, cene za grupe se posebno ugovaraju i posebno dogovaraju. Što se tiče penzionera... Prvo sam htjela da vas pitam, imate i pogodnosti da, za penzionere? Da, imamo pogodnosti za penzionere. Penzioneri mogu plaćati u 6 mjesečnih rata putem administrativne zabrane preko fonda PIO sa zadnjim čekom o penziji i uz mogućnost za sve ostale i penzioneri i ostale korišćenje vaučera Ministarstva turizma Republike Srbije. I kako funkcioniše ceo taj sistem sa vaučerima, koliko je do sada obezbeđeno, koliko je iskorišćeno, kako je interesovanje? Pa da vam kažem, godina je još u toku, iskorišćenje je negde oko 90-95%. Mi smo ove godine zadovoljni što se tiče vaučera i realizacija nam super lepo ide. Rekli ste, tu je i kompleks bazena koji se koristi rekreativno. Da, kompleks bazena, mi pored kompleks bazena koji imamo ispod samog gejzera, koji su računati u cenu, imamo i bazen rekreativni vaterpolo dimenzije, koji se koristi normalno samo u letnjoj sezoni. Pored onih koji dolaze na lečenje, dolaze u banju i oni koji žele da se tu lepo odmore, je li tako? Da, naravno. Banja nije samo za lečenje i rehabilitaciju, nego i za prevenciju, očuvanje i unapređenje zdravlja. Zaštitni znak naše banje je gejzer. Međutim, nije samo zaštitni znak, to je izuzetno terapijsko sredstvo. 54. godine, kad su ispitivanja vode banje rađene, na 8 metara dubine pojavila se voda koja izbija u visini od 8 metara. I od tad koristi se u terapijske svrhe i u profilaktičke svrhe. Negativni aerojoni, šumski mineralni aerosoli poboljšavaju saturaciju kiselnikom, tako da to prija ne samo bolesnim ljudima sa respiratornim smetnjama, nego i zdravim ljudima. Pomenuli smo penzionere, verovatno i oni često dolaze kod vas na lečenje, rehabilitaciju, odmor, ali sigurno nije to samo ta grupa populacije. Da, nije samo ta populacija, imamo i mladih ljudi, taj kompleks bazena, gejzer i vaterpolo bazen koji je malo prepomenut, su najviše iskorišteni od strane te mlađe populacije. Kako mogu da se informišu oni koji žele da dođu u banju o svim onim pogodnostima, mogućnostima koje banja pruža? Kako mogu da dođu do vas? Pa kontakt telefon je 016-895-153, 016-895-128 i 016-895-152. Ili mailom na gejzer@post.com. Jel često dolaze Piroćanci? Ranije su dolazili češće i sad smo upravo zbog toga i ovde da bismo obnovili tu saradnju.
Dakle, saradnja je i ranije postojala, ali sada je obnovljena, tako da se nadamo da će i naši ljudi doći kod vas da se lepo odmore i naravno da dođu sveži, odmorni. Naravno, nadamo se da je saradnja. Hvala vam mnogo na ovom gostovanju. Hvala vam. Hvala vam. Gradi, učimo našu decu da stasaju dobre, plemenite i uspešne ljude i da nikada ne zaborave osnovnu lekciju života, da su zdravlje i bezbednost najvažnije. Dođite da se družimo. Da zajedno brinemo o planeti Zemlji. Da sakupljamo sep za hendikep. Prikupimo 1.000.000 dinara. Budi i ti deo nas. Za svaki pređeni kilometar u porodičnoj šetnji, Tiger Tires donira sredstva u humanitarne svrhe. Čuli ste dakle šta sve nudi hotel Gejzer u Sijarinskoj banji, a mi nastavljamo sada hroniku najavom događaja koji su planirani u Pirotu za naredne dane. Istorijski arhiv biće u petak domaćin sastanka podružnice Arhivističkog društva Srbije za arhive iz Prokuplja, Niša, Zaječara, Leskovca, Vranja i Pirota. Na sastanku će se govoriti o aktuelnim pitanjima za rad arhivske službe u Srbiji, o problemima u službi depoa i njihovom rešenju, kao i o problemima i rešenjima pri vođenju osnovne evidencije. U planu je i obilazak Momčilovog grada i stalne arheološke postavke Muzeja Ponišavlja. Kompanija Tiger Tires u subotu 29. septembra organizuje porodični dan zdravlja i bezbednosti. Manifestacija počinje u 10 i trajaće do 15 sati, a održava se kod hale K. Centralni događaj ovogodišnje manifestacije biće humanitarna šetnja dobrote. Za svaki pređeni kilometar šetnje učesnika Tiger Tires doniraće sredstva u humanitarne svrhe. Iz kompanije poručuju da su svi dobrodošli i da će učesnici moći da nauče nešto novo o bezbednosti u saobraćaju, da provere svoje zdravstveno stanje, da promovišu bezbedan i zdrav način života, ali i da se zabave. A u okviru Dečje nedelje, koja traje od 1. do 7. oktobra, u ponedeljak u 9 sati bit će prijem i druženje dece sa gradonačelnikom Pirota Vladanom Vasićem. Prijem je u svečanoj sali Gradske uprave Pirot. U sredu, 3. oktobra u 10 sati, je poseta Dečjem odeljenju opšte bolnice u Pirotu. I ovo su samo neke od tradicionalnih aktivnosti tokom obeležavanja Dečje nedelje. Promocija stripa Duge noći i crne zastave autora Dejana Stojiljkovića, koji govori o bitci za Pirot 1386. godine i istorijatu Pirotske tvrđave, bit će održana u subotu 29. septembra u 19. sati u holu Doma vojske. Odmah po predstavljanju stripa bit će održan i koncert kao promocija singla Oslobodime, koji predstavlja propratno izdanje uz ovaj strip album. Na koncertu će nastupiti pevač grupe Smak Dejan Najdanović Najda sa pratećim bendom. Ulaz je besplatan. Organizator koncerta je turistička organizacija Pirot, a izdavanje strip albuma i singla pomogao je grad Pirot. Peta manifestacija, Dani vina, rakije i tradicionalnih jela u Izvoru, biće održana 6. oktobra u sali Doma kulture u ovom selu. Manifestaciju organizuje Savet mesne zajednice u saradnji sa turističkom organizacijom Pirot, a pod pokroviteljstvom grada Pirota. Iz mesne zajednice sela pozivaju zainteresovane izlagače da se prijave za učešće u ovoj manifestaciji. Prijavljivanje je u prostorijama Doma kulture u Izvoru. Minulog vikenda završeno je peto međunarodno takmičenje osoba sa invaliditetom u plivanju Beograd Open 2018. Plivački klub osoba sa invaliditetom predstavljao je Piroćanac Marko Krstić.
Marko Krstić je član plivačkog kluba osoba sa invaliditetom Pirot od januara 2017. godine. Sa trenerom Stefanom Veljkovićem trenira tri puta nedeljno na zatvorenom bazenu u Pirotu. Naporni treninzi rezultirali su osvojenim četvrtim mestom u disciplini 50 metara leđnim stilom u klasi S14 na petom međunarodnom takmičenju u plivanju osoba sa invaliditetom Beograd Open 2018. Pored jake konkurencije i debija, Marko je uspeo da se izbori za četvrto mesto i poboljša svoj lični rekord. Marko je naš jedan od prvih članova, sa nama je od prošle godine, eto on je sa godinu i nekoliko meseci krenuo da pliva, 6 meseci kako pliva u velikom bazenu, veliki uspeh, bio je neplivač, tako da smo uložili dosta truda i u njega i u ostalim članovima. Interesovanje za plivanje, pa ne znam, eto, voda baš mu prija. Aktivnost koju najviše obožava, to je ronjenje. Znači, bilo šta se radi, kažemo, Marko radi nešto po svom, Marko roni. Sa Marko smo uspjeli da se domognemo 4. mesta, on se takmiči u klasi S14, to su osobe sa intelektualnim invaliditetom u disciplini 50 metara leđim stilom. Hoću još nešto da kažem, a to je da smo nedelju dana pre ovog takmičenja učestvovali na turniru u Pikadu za osobe sa invaliditetom u Dimitrovgradu. Jeste da Pikadu nije naš sport, ali smo hteli da našim učešćem doprinesemo razvoju rekreativnog sporta osoba sa invaliditetom. Plivački klub osoba sa invaliditetom Pirot je sportsko udruženje koje se bavi adaptivnim plivanjem osoba sa invaliditetom i namenjeno je svim uzrastima u cilju uključivanja osoba sa invaliditetom u sportske aktivnosti. Pored adaptivnog plivanja, ovaj klub organizuje i časove korektivnog plivanja u cilju očuvanja pravilnog držanja tela i prevenciju deformiteta. Pristup radu i metodama i principima je bukvalno isti svuda u bilo kom sportskom klubu. Malo je teže u smislu da treba posvetiti dosta pažnje i vremena. Nije ono, ajde pustite, trčite i eto, to je to, završili smo posao. Ne, ovde mora baš do detalja. Do detalja se objasni neka vežba i ako krene da radi nešto što nije dobro, odmah prestavimo sa vežbanjem, odmaramo i krenemo sa objašnjavanjem kako treba se radi. Trenizi su u ponedjeljkom, sredom i petkom od 9 i utorkom i četvrtkom od 15 časova. Ta dva termina smo dobili zahvaljujući sportskom centru. Želimo da omasovimo ovaj klub, da osobama sa invaliditetom približimo sve sportske objekte, a i baze, znači bukvalno voda je najbolja sredina za njih. Plivanje kao plivanje je sport koji može da se nauči. Marko Krstić nastavlja sa treninzima. Učešće na takmičenju u Mladom Marku omogućila je gradska uprava Pirot, ali i sportski centar, javno preduzeće Komunalac je regionalna deponija Pirot. Marko se nada novom takmičenju, a nagrada sama po sebi dolazi u pravo vreme. Važan je pozitivan stav, upornost i vera. Marko poseduje sve to. Radnički je poražen u utakmici 16. finala Kupa Srbije u Surdulici od superligaša ekipe Radnika, rezultat 5-0, na poluvremenu 1-0. A ponovo je odložena utakmica prvog kola druge fudbal lige Srbije između ekipe ZUFO i kluba malog fudbala Pirot na zahtev domaćina bujanovačke ekipe. Utakmica je najpre trebalo da se odigra 19. septembra, potom je pomerena također na zahtev domaćina za danas, ali je konačni datum za sada odigravanja utakmice u Bujanovcu 3. oktobar odlučila je takmičarska komisija na zahtev domaćina. U međuvremenu u petak klub malog fudbala Pirot igra u Zrenjaninu utakmicu 3. kola sa ekipom SAS. To bi bilo sve u današnjem izdanju Hronike okruga. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno veče.